radove na vodovodu prema Kusiću uloženo 7,8 miliona dinara. Nove političke opcije u Vršcu. Obeležena stogodišnjica smrti Emila Kolenjija. U Beloj crkvi je održano otvoreno državno prvenstvo u japanskoj džiu-džici. Sutra pretežno sunčano, temperatura do 17 stepeni. Poštovani gledalci, vi pratite Žurno. Radnici javnog preduzeća Belocrkvanski vodovod i kanalizacija završavaju rekonstrukciju vodovodne mreže prema naseljenom mestu Kusić. Radovi su izvedeni za trećinu od predviđenog roka. Zamena cevovoda u dužini od 2280 metara izvršena je za samo 16 radnih dana. Za realizaciju posla pokrajinska vlada je odobrila 6 miliona, a iz opštinske kase je uloženo 1,8 miliona dinara. Od 70 havarija koliko je u toku leta bilo na području opštine Bela Crkva, najviše intervencije bilo je neophodno na vodovodnoj mreži ka Kusiću. Problem je rešen zamenom cevi u dužini od 2280 metara. Trenutno spajamo, trebalo bi danas da bude gotovo. Postojeći stari cevovod je bio prečka 225 mm i nastavljen dalje prema selu sa 160 mm prečka. Mi smo taj deo 225 mm rekonstruisali na 160 mm. Jer je on bio najkritičniji i najviše havarija bilo na njemu. Meštani Kusića će imati uredno snabdevanje vodom, a radnici ovog preduzeća na ovom delu mreže neće imati intervencija. Za potrebe rekonstrukcije vodovodne mreže kupljena je i nova mašina. S obzirom da radimo sa polietilenskim cevima, morali smo da obezbedimo i odgovarajuću mašinu koja spaja cevi. Tako da je to jedan novitet u našim radovima i budućim radovima na teritoriji opštine Bela Crkva. Slična je situacija Crvena crkva Vračeva i tako da se nadamo i konkretno teku neki razgovori i pregovori, što bi se reklo, da i taj pravac uradimo. Pre samo dva meseca urađen je novi put Bela Crkva-Kusić, a radovima na cevovodu obezbeđeni su preduslovi za zdrav život. Radove su sufinansirale pokrajinska i lokalna vlast. Naše javno preduzeće je pokazalo da je izuzetno sposobno samo izvodi radove na vodovodnoj mreži. Znači, još jedna dobra odluka Skupštine opštine Bela Crkva koja je omogućila svim javnim preduzećima da imaju isključiva prava u svojoj oblasti. Prema tome, kad vidite da neko tri puta brže radi od rokova koji su predviđeni, to samo može da vas čini jako srećnim i zadovoljnim i ponosnim na ovo javno preduzeće. Blizu 6 miliona dinara je obezbeđeno iz pokrajinske vlade, a negde oko 1 milion i 800 iz sredstava opštinskog budžeta, tako da se ovo uspelo uraditi zajedničkim snagama pokrajine i opštine Bela Crkva. I u narednoj godini se očekuje da kroz nove konkurse i zajedničko ulaganja pokrajine i opštine budu realizovani značajni projekti u opštini Bela Crkva. Prosečna neto zarada u Srbiji isplaćena u septembru iznosila je 43.925 dinara, što je 366 evra i nominalno i realno je za 1,6% manja nego u avgustu, saopštio je danas Republički zavod za statistiku. U poređenju sa septembrom 2014. godine prosečna zarada je nominalno manja za 0,1%, a realno za 1,5%. Stranka Jedinstvena Srbija osnovala je opštinski odbor u Vršcu na skupštini koja je minulog vikenda održana u amfiteatru Vršačke visoke škole i gimnazije. Za predsjednika je izabran Aleksandar Kerkez, a potpredsjednici su Dragana Miletić i Miljan Jovanović. Prisutne na osnivačkoj skupštini stranke u Vršcu pozdravio je predsjednik odbora Aleksandar Kerkez, a potom se obratio i predsjednik opštinskog odbora Socijalističke partije Srbije Vršac Ljubisav Šljivić. Socijalni program je važna stavka za koju ćemo se zalagati, a najvažniji deo je oživljavanje privrede i nova radna mesta. Što znači da vas nećemo animirati u periodu kada se bliže izbori sa pregršt obećanja, već ćemo stalnim radom nastojati da rešavamo probleme i da zajedničkim snagama iskoristimo potencijale ove opštine. Mi smo se u partije skupili po naravima, a u koalicije po namerama i po programima. Naša politička rukovodstva su u koaliciju ušli mnogo godina pre i to je verovatno koalicija
koja najduže traje u Srbiji. Jedinstvena Srbija je stranka koja u Vojvodini ima ozbiljnu infrastrukturu, u mnogim opštinama učestvuje u vlasti i od osnivanja ne menja svoj program, rekao je Srđan Kružević, predsjednik pokrajinskog odbora Jedinstvene Srbije i narodni poslanik. Socijalna pravda, borba protiv bele kuge i nova radna mesta su jedine tri stvari za koje se Jedinstvena Srbija od početka svog nastanka i delovanja zalaže. Svašta se menja. Politička ponuda se menja. U Srbiji je, nažalost, sve postalo stvar ponude i potražnje. Šta narod hoće, to im pričaju političari. Da li ste čuli da smo mi pričali nešto osim da smo doveli investitore, da čuvamo nacionalne interese Srbije, da se borimo da se rađaju deca, da motivišemo mlade ljude da ulaze u brak i da otvaramo radna mesta? U osnivačkoj skupštini Jedinstvene Srbije u Vrsu prisustvovali su i potpredsjednik pokrajinskog odbora Marijan Aleksić, generalni sekretar pokrajinskog odbora, član izvršnog odbora stranke i poslanik u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine Goran Konđa i predsjednica aktiva žena pokrajinskog odbora, član izvršnog odbora stranke i predsjednica Skupštine grada Novog Sada Jelena Crnogorac. Ovog vikenda u Vršcu je održana izborna skupština Patriotskog bloka Demokratska stranka Srbije Dveri. Na konferenciji za novinare funkcioneri stranke predstavili su program i istakli da je Demokratska stranka Srbije dosledna u svom programu u kojem značajno mesto ima očuvanje poljoprivrede i sela. DSS je evroskeptična stranka, stranka koja se protivi evroatlantskim integracijama. DSS je stranka koja je Srbija i interesi Srbije jedini glavni interesi. Volio bih još da napomenem da smo svedoci u prethodnom periodu, bliskoj prošlosti, da mnoge evrofanatične stranke sada preuzimaju nešto što mi govorimo već godinama, a to je definitivno stop rasprodaji poljoprivrednog zemljišta u Vojvodini. Interes naših građana je da se u zemlji Srbiji, u Vojvodini, proizvodi zdrava hrana, genetski nemodifikovana, proverena, sertifikovana radi budućnosti i naše dece, a i opstanka nas samih. Znači, od najšireg mogućeg interesa za čitavu našu naciju. Slogan će nam biti u ovoj kampanji ne dam zemlju, ne dam zemlju u smislu ne dam zemlju Kosovo i Metohiju, kolevko srstva, ne dam zemlju naše oranice strancima, ne dam zemlju da se truje sa genetski modifikovanim organizmima. Takođe, na putu do Vršca od Zrenjanina video sam mnogo sela, nažalost, svaka druga kuća je prazna. Šta je ono što nam treba ovde u Vojvodini? Treba da oživimo naša sela, da sačuvamo mlade na osnovnom selu. A kako to da se uradi? Ne može drugačije nego da poboljšamo uslove života i da otvorimo perspektivu mladima u tim selima. Pored toga, DSS se zalaže za decentralizaciju novčanih sredstava i osposobljavanje ekonomskih kapaciteta, rečeno je na konferenciji za novinare. Udruženje građana za zaštitu potrošača Košava u okviru projekta Uključi me, nauči me organizovalo je u Hemijsko-medicinskoj školi edukaciju mladih potrošača romske populacije. Projekat finansira opština Vršac preko resora za socijalna pitanja, a namenjen je Romima, učenicima srednje škola sa teritorije opštine Vršac. U okviru festivala klasike Vršačka pozorišna jesen kao prateći deo programa sutra u 18.30 planirano je veče posvećeno sceni Vršačkog glumačkog zasenjaka pod nazivom Sećanje na Mirču Omorana. U sredu 28. oktobra od 20 sati Narodno pozorište Beograd izvešće predstavu Bela kafa po tekstu Aleksandra Popovića, a u režiji Milana Neškovića. A hroniku Vršačke pozorišne jeseni večeras možete pogledati nakon drugog žurnala u 22 sata i 25 minuta. U Hajdučici je održana svečanost povodom stogodišnjice smrti evangelističkog sveštenika, publiciste i istoričara Emila Kolenija. Svečanost su organizovali Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka i Mesni odbor Matice Slovačke. Nakon polaganja venaca na nadgrobni spomenik Emilu Koleniju u evangelističkoj crkvi u Hajdučici održana je služba, a potom i svečani program ispred crkve. Pored muzičkog dela bila je to prilika da se podsjeti na značaj Kolenija, sveštenika koji je u Hajdučicu došao 1869. godine i iza sebe ostavio mnoge pisane zapise o ovom mestu, kao i o Slovacima koji su živjeli u to vreme na takozvanoj donjoj zemlji, a to znači na prostoru Mađarske, Rumunije i Srbije. U Hajdučici se zadržao pune 4 decenije.
Mogla bih da kažem da smo ga malo u našoj istoriji Slovaka vojvođanskih zaboravili. I eto sada je ta prilika da se prisetimo svi zajedno šta je on sve uradio za Hajdučicu, a kažem i šire za nas Slovake. Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka je odlučio da doprinese ovom jubileju na taj način što će otkriti spomen ploču. U Vojvodini trenutno živi oko 50.000 Slovaka koji čuvaju tradiciju i kulturu. U Hajdučici je povodom obeležavanja 100 godina smrti Emila Kolenja priređena i promocija knjige Slovaci na donjoj zemlji koju je priredio novinar Vladimir Huđec, predsjednik Matice Slovačke u Hajdučici. Knjiga je nastala iz želje da ostane trajni zapis o mestu, monografije u kojoj su svi značajniji tekstovi i događaji vezani za Hajdučicu. Tragajući za podacima, Huđec je krenuo i od zapisa Kolenja. Saznavši da je on puno pisao, otišao sam u biblioteku u Bačkom Petrovcu gde ima kompletna zbirka tog časopisa, Dolnozemski Slovak se zove. I listali smo, ja i sin, jedno po jedno, tražili tekstove u Hajdučici, tekstove sa potpisom Emila Kolenja. Eto i našli smo par interesantnih tekstova. Građa je uzeta iz Narodnog almanaha gde je objavljen tekst o pisanju nekadašnje štampe o Hajdučici, a pomogla je i Slovačka narodna biblioteka. Knjigu su finansirali Pokrinjski sekretarijat za obrazovanje, upravu i nacionalne manjine i opština Plandište. Svi koji su dolazili u Banat, bilo koje da su nacije, vere, nisu došli na nešto lepo, čekala ih je uvek. Proteklog vikenda održana je još jedna humanitarna akcija u Vršačkom domu omladine. Ovoga puta za pomoć našoj sugrađanki Jeleni Stojanović sviralo se i pevalo uz brutal street jazz i prodajnu izložbu fotografija. Band jazz terapije firme Muzik i njihov frontman, psihijatar dr. Milan Ignjatović Injac, poznati su Vrščanima kao redovni učesnici Međunarodnog festivala Jazztronic. Osim toga, vrlo rado se odazivaju i humanitarnim akcijama, a još češće ih iniciraju. Ovoga puta nastupali su ispred i u Domu omladine. Svirka je pratila jednodnevnu prodajnu izložbu fotografija na platnu dr. Milana i Branislave Katarine Ignjatović, a sav prihod namenjen je nastavku lečenja Vrščanke Jelene Stojanović. Humanitarne akcije su za mene velika inspiracija, ne zbog toga što treba pokazati kako smo dobri i ne znam, te neke emocije prema drugim ljudima, solidarni, ali iz jednog jedinog razloga što mislim da pomažući drugima pomažemo na neki način sami sebi, saznajemo više o sebi, koje su nam limiti, mogućnosti. Ovo je mali deo onoga što ja mogu da uradim za jednu osobu, a možda sledeći put za neku drugu i može to biti bilo šta, može biti objekt, osoba, ne znam. Ovom prilikom promovisana je i druga knjiga doktora Milana Ignjatovića, Sam svoj psihijatara. U znak zahvalnosti posetiocima priređena je i degustacija vina Vinarije Pavlović. Dom omladine kao domaćin ovog događaja jedna je od ustanova kojima su humanitarne aktivnosti uobičajene, a ova akcija jedna je u nizu organizovanih u najskorijem periodu. Prošlo petka, 16. oktobra, određen je jedan humanitarni koncert za našeg dragog sugrađanina Saju. Tom prilikom nastupilo oko pet vršačkih bendova, rock bendova. Ja mi se ovim prilikom zahvaljujem. I za divno čudo je na moje veliko iznenađenje, uspeli smo da prikupimo 34.170 dinara. Sva ta sredstva su uplaćena upravo za lečenje našeg sugrađanina za Saju. Danas imamo prilike da prisustvujemo još jednoj takvoj humanitarnoj akciji. U pitanju je jedna izložba, zatim promocija knjige i sve to prati jedan onako veoma interesantan džez koncert. Sva sredstva koje se danas budu prikupila upotrebit će se za lečenje takođe naše sugrađanke Jelene Stojanović. Nažalost, mnogo je onih kojima je danas pomoć potrebna, ali ohrabruje činjenica da je mnogo i onih koji žele da pomognu. Ovi događaji potvrđuju da u Vršcu ima ko da organizuje humanitarne akcije, ali što je možda i bitnije, da ima onih koji su spremni i voljni da u njima učestvuju i da zajedničkim snagama, malim, ali i sigurnim koracima, koračamo u bolje sutra. Za sve nas. U nastavku slede vesti iz sporta. Otvoreno državno prvenstvo u japanskoj jiu-jitsu održano je u Beloj crkvi. Takmičenje se odvijalo u četiri discipline.
sportska džiu-džicu, sportsko mačevanje, miks kumite i nipon kempo, koji je prvi put bio deo takmičenja. Domaćim prvenstva bio je aikido i džiu-džica klub Alfa, a učestvovalo je 90 takmičara iz 9 klubova. Prvenstvo je otvorio primarius dr. Ivica Zdraković, majstor džudo, karatea i drugih japanskih borilačkih veština. Najuspešniji su bili takmičari džiu-džica kluba Vlaški dom. Otvoreno džiu-džicu prvenstvo Srbije održano je u sali osnovne škole Dosita i Obradović. Organizator Aikido klub Alfa dodelio je plakete u znak zahvalnosti na pomoći organizaciji školi, lokalnoj samoupravi, sportskom savezu i belocrkvenskim mažoretkinjama koje su nakon intoniranja himne svojim plesom upotpunile svečano otvaranje takmičenja. U nekim aspektima sa ovim vašim mažoretkinjama, sa ovim lepim tatamima, odnosno strunjačama, sasvim smo zadovoljni. Baš lepo. Nadamo se da će biti više takmičara, to je problem naše organizacije generalno, u stvari problem srpskog sporta, malo previše administracije, klubovi su ugušeni poslovima, tretirani kao da smo privredni registri i onda se tu i treneri malo i pogube i povlače i više se bavimo administracijom, kažem, nego treniranjem, tako da to je mali problem. Neki put smo imali i po 200 takmičara, danas ih ima nekde oko 90 i nešto. Dobro, takvo je i vreme, malo su neka deca i bolesna, ali nadam se da će sledeći put i u Beloj crkvi na naše takmičenje biti više klinaca. Aikido i džiu-džicu klub Alfa radi od 2006. godine, trenutno sa samo 15 članova, ali su prihvatili organizaciju državnog prvenstva. Jedino mi je važno da prođe bez nikakvih povreda, a ostalo, nadam se da će biti naši gosti zadovoljni. Trudimo se da održimo neki nivo i da redovno budu takmičenja, da bi deca imala kontinuitet u radu, pa i mislimo da smo postigli neke zavidne rezultate čak i na međunarodnim takmičenjima i nadam se da ćemo nastaviti u tom smeru. Lokalna samouprava nam je veoma pomogla i bez njih ne bi bilo moguće realizovati ovako neko veće prvenstvo. Zahvaljujem opštini Bela Crkva i Sportskom savezu Bela Crkve i nadam se da će da opravdamo sve to što su nam oni izašli u susret i uložili i nadu i sredstvo u nas. Klub iz Vršca može se pohvaliti velikim brojem članova i uspesima na takmičenjima. Ivana Tomašević trenira 7 godina džiu-džicu i jedna je od najuspešnijih u svom klubu. Naš šestoro je zato što pripremamo se za neka važnija takmičenja i samo tako mali broj je došao na to takmičenje. Uzimamo sigurno svaku po najmanje jednu medalju, to mora 100% je tako. Ipak mi smo Vršac, zar ne? Suprotno očekivanjima, najviše medalje iz Bele crkve odneli su takmičari džiu-džica kluba Vlaški do. Takmičenje je na sva 4 turnira, a Nippon Kempo je po prvi put bio uvršten kao disciplina, protekao u najboljem redu. Domaćini su pokazali da takmičenje može da se održi na zavidnom nivou, a takmičari su ukupno osvojili 150 medalja. Košarkaši Vršca Svi Slavim prekinuli su niz od 2 poraza ubedljivo savladavši ekipu Jagodine u gostima rezultatom 98-67. U sledećem kolu Vršćani ponovo idu u goste, ovoga puta ekipi Beovuka, koja ima isti skor kao i vršački tim, 2 pobede i 3 poraza. Košarkašice Vršac Svi Slavina su doživele poraz na gostovanju debitantnu ligije ekipi Novosadska ŽKA, koja je slavila rezultatom 66-60. U sledećem kolu Vršćanke u centru Milenijum dočekuju Šumadiju iz Kragujevca. Juniorska ekipa košarkaškog kluba Vršac Svi Slavin juče je u sali Hemijsko-medicinske škole ostvarila pobedu nad ekipom Slovene iz Rume rezultatom 89-66. Vršćanima koji se ove sezone takmiče u košarkaškoj ligi Vojvodine grupa B, ovo je 3. vezana pobeda iz 4 kola, zahvaljujući čemu se trenutno nalaze na prvom mestu tabele. U sledećem kolu izabranici Srđana Koraća idu u goste košarkaškom klubu Danibius iz Novog Sada. Fudbalski klub Vršac izgubio od Odžaka sa 0-3 na gradskom stadionu u okviru 11. kola Srpske lige Vojvodina i tako ostao ubedljivo zadnji na tabeli. OFK Vršac United izgubio je od Jedinstva u Banatskom Karađorđevu sa 4-0 u okviru 11. kola Banatske zone, a Vršćani sa ovim porazom trenutno zauzimaju 13. mesto. U narednom 12. kolu Banatske zone OFK Vršac United na gradskom stadionu dočekuje Polet iz Izbišta. Rukometaši Vršačke mladosti proteklog vikenda su u centru Milenijum u derbiju 7. kola druge rukometne lige Srbije Sever odigrali nerešeno sa Sremom i Sremske Mitrovice 25-25.
U derbiju sedmog kola Vrščani su verovatno pod pritiskom renomea lidera startovali pomalo nervozno, ali su uspjevali da održe korak sa Sremcima. Prvo poluvreme pripalo je gostima. U drugom poluvremenu Mladost je želila pobedu. Sremcima je ovo posle 6 pobjeda prvi izgubljeni bod. Posle trećeg kola sportski novinari i analitičari koji prate drugu rukometnu ligu Srbije jednoglasno su konstatovali da je rukometni klub Mladost iz Vršca apsolutno iznenađenje prvenstva. Sada posle 7 kola i osvojenih 12 bodova sa 5 pobjeda i 2 remija uz gol razliku plus 42, oni opravdavaju svaki trenutak poverenja. Organizacija u klubu uz vizualni efekt dresova sa reklamom Banke Societe Generale, koja je uz više od 300 navijača stala uz ove borbane momke, razoružavaju sve one koji su u ovu ekipu sumnjali. U drugom kolu prve Vojvođanske lige seniorke odbojkaškog kluba Banat zabeležile su prve bodove pobedivši Kikindu sa 3-0, dok su seniori odbojkaškog kluba Banat poraženi od Kikinde sa 1-3. Na tradicionalnom turniru Ćupovi u Zrenjaninu održanom u subotu od 13 klubova Streljački klub Uljma je osvojio 4. mesto. U pojedinačnoj konkurenciji strelac Zoran Popov je osvojio 2. mesto, dok je Vojislav Mladenović osvojio 4. mesto od 39 takmičara. Na kraju slede i servisne informacije. 27. oktobra od 9 do 10 sati u Miletićevu će bez struje ostati Solonska ulica od Nušićeve do kraja i Nušićeva od glavne do Solonske. A od 11.30 do 13.30 bez struje će ostati Kajmakčalanska ulica od broja 51 do kraja. U utorak ujutru i delom prepodne mestimično sa maglom, tokom dana u većem delu pretežno sunčano vreme. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, a krajem dana u pojačanju. Jutarnja temperatura od 0 do 7, najviša dnevna od 13 do 17 stepeni. U Vršcu sutra jutarnja 7, najviša dnevna 16 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste žurnal. Hvala vam na pažnji i prijatno.